Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Poginuo 15-godišnji dječak, vozač bio pod dejstvom alkohola. Predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH usvojio u prvom čitanju prijedlog zakona o budžetu institucija BiH. Dodikov zahtjev ambasadorima iz Srpske, ne spuštajte 11. jula zastave na pola koplja. Prijedlog da se 11. juli proglasi danom žalosti zakasnio. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske prihvatili izvještaj o radu Fonda solidarnosti. Banja Luka Fest otvoren sinoć koncertom Stefana Milenkovića. Predsjednik Haitija i njegova supruga ubijeni u atentatu. Đoković u polufinalu Wimbledona. Sutra toplo i vruće, temperatura do 37 stepeni. U saobraćajnoj nezgodi koja se sinoć dogodila na magistralnom putu Banja Luka Doboj u mjestu Gornje Teslić stradao je maloljetni pješak, dok je drugo maloljetno lice zadobilo lakše povrede. Na licu mjesta uviđaj su izvršili policijski službenici policijske stanice Teslić, a uviđajem je rukovodio dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva Doboj. Na magistralnom putu Banja Luka Doboj u mjestu Gornji Teslić smrtno je stradao 15-godišnjak čiji su inicijali SN, a povrede je zadobilo još jedno maloljetno lice. Nezgoda se dogodila sinoć nešto prije 22 časa, a za volanom putničkog automobila marke Mercedes koje je učestvovalo u nezgodi bilo je lice inicijala LJđ. U ovoj saobraćajnoj nezgodi jedan pješak je smrtno stradao dok je drugi zadobio lake tjelesne povrede. Izvršenim alkotestiranjem kod lica LJđ utvrđeno je prisustvo alkohola u organizmu od 0,80. Mještani Gornjeg Teslića, naselja gdje se nezgoda dogodila, kažu da su ovali slične nezgode u kojima se gube ljudski životi tragične, te da je u ovakvim trenucima teško naći prave riječi. Ističu i da je vozač automobila bio vidno potresen. Oni dalje navode da se radi o dijelu puta koji nije osvjetljen i gdje nema trotoara za pješake, iako se u blizini nalaze naselja. Kažu to i samo trenutak nepažnje dovoljno je da se desi ovakva tragedija. Uviđaj kojim je rukovodio dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva Doboj izvršili su policijski službenici policijske stanice Teslić. Tužilac se izjasnio da se radi o dijelu koje ima obilježje krivičnog dijela ugrožavanje javnog saobraćaja. Poslanici predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH podržali su u prvom čitanju prijedlog zakona o budžetu institucija BiH i međunarodnih obaveza za 2021. godinu. Parlament BiH obavio je raspravu i o zahtjevu Savjeta ministara za razmatranje prijedloga zakona o carinskim prekršajima po hitnom postupku. U drugom čitanju razmotrio je bez diskusije prijedlog zakona o izmjeni krivičnog zakona, čiji je predlagač poslanik Denis Zvizdić. Na usaglašavanje je upućen prijedlog poslanika SNSD-a Sanje Vulić za osnivanjem privremene zajedničke komisije koja će se baviti stanjem u javnom RTV servisu Bosne i Hercegovine. Ukupni prihodi, primici i finansiranje institucija BiH u 2021. godini iznose 1,27 milijuna 100 hiljada km, što je povećanje za 3% u odnosu na budžet iz prethodne godine, dok servisiranje spoljnog duga Bosne i Hercegovine iznosi 843 miliona 905 hiljada 504 km i veće je za 5% u odnosu na budžet institucija BiH za 2020. godinu. SNSD je podržao prijedlog budžeta koji je u parlamentarnu proceduru uputilo predsjedništvo BiH. Čak svako koji ima sumnju kakav je to naš odnos sa NATO savezom, sasvim je sad to kroz ovaj budžet dobro predstavljeno. Međunarodne obaveze će se isfinansirati i ima potrebe da se razmisli u budućem periodu, u narednom periodu kako zaista neke kategorije zaposlenika, ali zaista neke kategorije zaposlenika koji zaista zaslužuju da se nađu sa višim primanjima, da se razmisli kako će se eventualno do tog doći. Klub poslanika SDS-a i PDP-a nije podržao prijedlog budžeta jer smatraju da su rashodi trebalo da budu manji, a samim tim i manji prihodi iz indirektnih poreza. Ovaj budžet je samo tako predložen da se pokriju svi oni rashodi koji su predviđeni. Ono na što sam ja ukazala pažnju, to su rashodi za nova zapošljavanja u institucijama BiH. Pored uprave za indirektnu, pored granične policije, pored ovih institucija koje godinama iskazuju potrebu za novim kadrovima, novim ljudima, ovdje imamo nova zapošljavanja i u parlamentu, imamo i u regulatornoj ovoj agenciji za komunikacije i u još nekim institucijama gdje stvarno nema potrebe za novim zapošljavanjem. Budžet je, obzirom da je donesena i treća odluka za treći kvartal ove godine o privremenom finansiranju, nije nešto posebno ni potreban,
osim da bi se u zadnjem četvrtom kvartalu utrošila sredstva na nova zapošljavanja, prije svega politička zapošljavanja, znamo kako to ide, politička zapošljavanja, i da bi se realizovali sredstva za kapitalne izdatke, potrošile pare kroz tendere. Sve ovo govori o budžetu koji je neracionalan, koji je bezobrazan, koji ne odgovara aktuelnim situaciji u kojoj se nalazi BiH, a mi smo trenutno najsiromašnija država u Evropi. Nije bilo prijavljenih poslanika za raspravu o prijedlogu zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona BiH, čiji je predlagač poslanik DNS-a Nenad Nešić. Prijedlog izbornog zakona koji sam uputio u parlamentarnu proceduru, da mandat pripada strankama, danas će se jasno vidjeti da li vladajuća većina želi da i dalje ima papke, odnosno poslanike koje želi da kupi i koji će sutra biti na tržištu. Da li će se usvojiti ovaj moj prijedlog? Mnogi to pravdaju da to nije evropska vrijednost, pa daleko smo mi, nažalost, od Evrope. Kada je riječ o zakonu o sukobu interesa, SNSD je protiv kreiranja rješenja koja su u suprotnosti sa postojećim ustavno-pravnim poretkom, jer je neprihvatljivo da se bilo koja buduća struktura pretvori u tužilaštvo ili sud. Izgleda da jednako svim političkim elitama koje su navikle da zloupotrebljavaju svoj položaj i rade istovremeno nekoliko stvari koje se mogu okarakterisati kao sukob interesa, dakle ne odgovara da ovaj zakon bude usvojen. Ne trebaju političari sjediti u komisiji koja odlučuje o sukobu interesa. To trebaju biti stručni ljudi koji zadnjih 10 godina nemaju ništa sa političkim strankama. Na usaglašavanje je upućen prijedlog poslanika SNSD-a Sanje Vulić za osnivanje privremene zajedničke komisije koja će se baviti stanjem u javnom RTV servisu BiH. Poslanik Mekić je pokrenuo inicijativu da savjet ministra BiH izmijeni odluku o štićenim licima jer je obuhvaćen nepotreban broj lica kojima se pruža zaštita. Shodno ovoj inicijativi, savjet ministara bi imao obavezu da u roku od 30 dana donese novu odluku. Tokom današnjeg zasjedanja predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH neizostavna tema bila je komemoracija u Srebrenici koja je najavljena za 11. juli. Zbog objektivnih i proceduralnih razloga, savjet ministara nije bio u prilici da razmatra odluku o eventualnom proglašenju 11. jula za dan žalosti u BiH, rekao je ovo predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija, odgovarajući na pitanje Denisa Zvizdića zašto nije donesena odluka da se proglasi dan žalosti zbog dešavanja u Srebrenici 1995. godine. Tegeltija je dodao da mu je Ministarstvo inostranih poslova tek kasno juče popodne dostavilo prijedlog te odluke. Ovu odluku koju je dostavilo Ministarstvo inostranih poslova razmatrat ćemo na sjednici Savjeta ministara. Naravno, svi ćemo znati kakva će biti donesena odluka. Hvala lijepo. Tegeltija je podsjetio da je prošle godine bio oboren dnevni red redovne sjednice Savjeta ministara, te također nije bilo dana žalosti. On je napomenuo da shodno odlukama od 2005. ovo pitanje ima dva segmenta, finansijski dio i odluku o danu žalosti. Ovaj finansijski aspekt odluke se provlačio i nastavljao od 2005. do 2014. uglavnom u istom iznosu od 100.000 konvertnih maraka. Izuzetak su bile 2008. i 2009. 2008. godine bilo je 150.000 konvertnih maraka, 2009. 200.000 konvertnih maraka. Od 2015. godine nemamo pojedinačnih financijskih odluka, već je Memorialni centar Srebrenica Potočari postao budžetski korisnik. I unutar njihovog budžeta postoji jedna pozicija koja se zove transfer drugim nivoima vlasti, crtica transfer opštini Srebrenica od 150.000 konvertnih maraka. Kad su pitanje odluke o proglašavanju dana žalosti, prva odluka je donesena 2005. godine i u kontinuitetu je donesena do 2008. godine. Od 2009. godine do 2015. godine nastavljalo se ovo pitanje finansiranja, ali nisu donesene odluke o proglašenju dana žalosti. U periodu od 2015. do 2019. godine savjet ministara je donosio odluku o proglašenju dana žalosti. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik danas je zatražio od ambasadora iz Republike Srpske da ne postupe po najavljenoj instrukciji ministra inostranih poslova Biseri Turković da se 11. jula zastave na zgradama diplomatskih predstavništava spuste na pola koplja.
Prema pisanju pojedinih medija kojim se najavljuje nastavak ustaljene višegodišnje prakse Bisere Turković da uskostranački zloupotrebljava funkciju ministra inostranih poslova i samovoljno bez konsenzusa predsjedništva BiH, koje je jedino ovlašteno za vođenje spoljne politike, donosi instrukciju za cijelu DKP mrežu BiH. Obavještavam i tražim od ambasada iz Republike Srpske da ne postupe po najavljenoj instrukciji da se dana 11. jula zastave na zgradama diplomatskih predstavništava spuste na pola koplja. On je naglasio da uporno politizovanje ratnih dešavanja u Srebrenici i još upornije negiranje ratnih zločina počinjenih od Bošnjaka i ostalih nad Srbima u toku građanskog rata od 1992. do 1995. ne vodi ka pomirenju i suživotu naroda u BiH. Prema nezvaničnim saznanjima portala kliks.ba visoki predstavnik u BiH Valentin Incko do narednog mjeseca će proglasiti važećim zakon o negiranju genocida, opravdavanju ili veličanju genocida, holokausta i ratnih zločina, s obzirom na to da se domaći lideri nikako nisu uspjeli dogovoriti i izglasati zabranu i kažnjavanje negiranja zločina. Zakonom o negiranju genocida omogućilo bi se procesuiranje onih koji daju imena ulica ili institucija po ratnim zločincima, postavljaju table u čast ratnih zločinaca ili dodjeljuju im priznanja, crtaju murale ili ih na bilo koji drugi način ili poriču ili se dogodio genocid nad bošnjačkim narodom u julu 95. piše Kliks. Da bi zakon stupio na snagu, dovoljno je da bude objavljen u službenom listu BiH. Posjećamo, Incko je pod lokalnih vlasti u Foči, Kalinoviku, Nevesinju, Gackom i Gradišci zatražio da uklone murale posvećene generalu Mladiću, a tamošnji načelnici su mu poručili da se odlazeći visoki predstavnik ponovo miješa tamo gdje mu nije mjesto i da murale neće prekrečiti. Poslije Crnogorskog parlamenta i Skupština Kosova danas je usvojila rezoluciju o osudi genocida u Srebrenici uoči 11. jula, odnosno 26-godišnjice. Brojni poslanici u Kosovskoj skupštini danas su za reverom nosili cvijet Srebrenice, simbol stradanja bošnjačkog naroda u julu 95. godine, a među njima je i premijer Aljbin Kurti. Za rezoluciju je glasalo 89 poslanika. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je konsolidovan izvještaj o izvršenju budžeta Republike Srpske za prošlu godinu i dva nacrta zakona. Usvojeni su nacrt zakona o izmjeni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, prijedlog narodnog poslanika Perice Bundala, nacrt zakona o izmjeni zakona o sjemenu poljoprivrednog bilja, a poslanici su prihvatili izvještaj o radu Fonda solidarnosti. Ovim je završeno 17. redovno zasjedanje Parlamenta Srpske. Fond solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja stanja i povrede djece u inostranstvu i o izvršenju rebalansa budžeta fonda za prošlu godinu je odobrio 6.118.444 marke za liječenje 107 djece. Najveći broj zahtjeva, njih 90, odnosio se na liječenja koja su obavljena u inostranstvu, a najčešći razlozi za upućivanje u inostranstvo su bila liječenja djece oboljele od malignih bolesti i rijetkih bolesti, transplantacija, urođenih ortopedskih anomalija, bolesti oka, srca i drugih oboljenja. Mi smo u toku prošle godine imali 200 zahtjeva, znači ni od svih tih 200 zahtjeva samo jedan zahtjev je odbijen zbog nenadležnosti. U principu se trudimo da nađemo način i za one koji podnose zahtjev za odobravanje sredstava za liječenje, a koji u skladu sa zakonom o Fondu solidarnosti ne mogu dobiti ta sredstva iz našeg fonda, da nađemo način kako da riješimo problem tim ljudima. Vrlo često se dešava da taj problem riješimo zajedno u saradnji sa Fondom zdravstvenog osiguranja. Pomenuti izvještaj je naišao na podršku svih poslanika koji su uzeli učešće u raspravi. Dva bloka saglasna su da bi bilo dobro da se još više sredstava izdvaja za ove namjene, te ističu da je Fond solidarnosti primjer pozitivnog funkcionisanja, te bi izvještaj po svojoj transparentnosti trebalo da bude obrazac rada za sve ostale javne ustanove i javna preduzeća. Izvještaj Fonda solidarnosti i funkcije Fonda solidarnosti su jedan od rijetkih primjera pozitivnog, potpuno pozitivnog funkcionisanja zdravstvenog sistema i, ako hoćete, uopšte jednog od segmenata društva koji se može pozitivno ocijeniti sa svih aspekata. Ja isto mislim da bi moglo biti i više sredstava, jer znamo kakve su potrebe, da je mnogo djece oboljele i da, nažalost, mnogi ne znaju da za ovu mogućnost da mogu da
dobiju sredstva za liječenje u inostranstvu za maligne bolesti, rijetke bolesti itd. Ova ustanova je osnovana zbog nastojanja institucija Republike Srpske da sistemski riješi problem finansiranja liječenja teško oboljele djece u inostranstvu i da postane potreba za organizovanje, prestane potreba za organizovanjem humanitarnih akcija radi liječenja djece, te je svoju ulogu Fond solidarnosti u potpunosti opravdao. Ovo je ujedno bila i posljednja tačka 17. redovne sjednice o kojoj su poslanici raspravljali, a poslanici su u danu za glasanje potvrdili stavove iznesene u svojim diskusijama. Između ostalog, usvojen je i nacrt zakona o izmjeni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju prijedlog narodnog poslanika Perice Bundala, kao i izvještaj o radu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske za prošlu godinu i izvještaj o radu i financijskom izvještaju za 2020. godinu Komisije za koncesije Republike Srpske. U prvom dijelu sjednice 24. juna Narodna skupština je usvojila 9 zakona i 2 nacrta zakona. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik imao je primitivan istup tokom jučerašnjeg stranačkog skupa u Kozarskoj Dubici. On je uputio psovku Perici Bundalu, poslaniku PDP-a u Narodnoj skupštini. Dan nakon Dodikovog istupa Bundalo kaže da će Dodiku u lice reći šta misli o ovim riječima. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović osudio izjave lidera SNSD-a nazvavši ga prostim i primitivnim. Nisam radio televizor, nekako će gledam Peric Bundala, kaže... Evo, ako izašao se novi pet, kaže, sad je prestalo da Kozarska Dubica bude bankomat, bankomat SNSD. Ovo je rekao lider SNSD-a na skupu ove partije u Kozarskoj Dubici, samo nekoliko dana nakon što su sada već bivši odbornici ove stranke formirali novu skupštinsku većinu sa opozicionim SDS-om, PDP-om, DNS-om i SPS-om. Perica Bundalo, kome su upućene ove riječi, kaže da je neshvatljivo i šokantno da najuticajnija politička ličnost, srpski član predsjedništva BiH i predsjednik najveće političke partije u Srpskoj, psuje majku poslaniku u Narodnoj skupštini. Dodikov istup smatram uvredljivim, a u političkom smislu nečuvenim u našoj demokratskoj praksi, gdje drugo i drugačije mišljenje, iskazano u skladu sa moralnim normama, nailazi na brutalnu reakciju. Ne želim koristiti političku scenu, niti medijski prostor za poruke Dodiku, niti planiram ovim putem da odgovaram. Kada Dodika sretnem, prvom prilikom ću mu u lice, lično, bez kamera i govornice, reći šta o tome mislim. I predsjednik PDP-a osudio je Dodikov istup, nazvavši ga sramotnim. To je toliko ružno, toliko užasno, toliko sramotno, da je teško naći riječ da se to opiše. Dodik je kao profesionalni psovač objedinio prostakluk i primitivizam u sebe samog i pokazao suštini ko je on. Komentarišući ovo ponašanje Dodika, politikolog Tanja Topić kaže da je domaći javni diskurs već godinama zagađen. Psovke, uvrede i ružne riječi sastavni su dio javnog komuniciranja domaćih političara, smatra Topićeva. Nažalost, ovo nije prvi put da se koristi jedna takva vrsta govora, ali ono što je svakako poražavajuće i mislim da je to jedan veliki poraz ovog društva su reakcije. I mi zaista imamo u nizu ponavljanje tih reakcija gdje se na govor mržnje, na uvrede, primitivizam, prostakluk, bahatost reaguje aplaudiranjem. Topićeva kaže da su psovke i vrijeđanje problem cijelog društva, a ne samo političara. Problem je, znači, rekla bih jednostavno što nam je to postao način komuniciranja, što je to postalo nešto normalno, prihvatljivo u svakodnevnom životu. I to je ono što me plaši zapravo šta se daje kao zalog u budućnosti budućim generacijama. Jer nismo, znači, vrlo rijetko čujemo osude koje dolaze sa institucionalnog nivoa, koje dolaze od strane politike, vrlo rijetko, znači samo u slučaju odbrane onih koji su napadnuti i pojedinačno od medija. Pokušali smo da dobijemo komentar od potporola SNSD-a Radovana Kovačevića, ali on nam je rekao da nije u prilici da daje izjave. Niko od drugih zvaničnika ove partije nije se oglašavao povodom Dodikovih psovki.
Protiv načelnika Kozarske Dubice Radenka Reljića danas je dostavljen izvještaj Okružnom javnom tužilaštvu Prijedor zbog sumnje da je zloupotrebom položaja pribavio protivpravnu imovinsku korist u iznosu većem od 800.000 maraka. Naime, kako je saopšteno iz Ministarstva unutrašnjih poslova, uz navođenje inicijala, Reljić je osumnjičen da je od 2013. do 2016. godine zloupotrebom položaja kao direktor bolnice Kozma i Damjan oštetio ovu zdravstvenu ustanovu za 842.733 konvertibilne marke. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić potvrdio je za Srpska info da je danas saslušan u policiji u Banja Luci, te da se u Dubicu vraća kao slobodan čovjek obavljanju svojih redovnih poslova i dužnosti. Ističe da je neosnovan prijedlog za određivanje pritvora. Kaže da je očito da se ovdje radi o političkim pritiscima, ali da ga to neće pokolebati. U Banja Luci se održava obuka specijalizovane jedinice za traganje i spašavanje iz ruševina Republičke uprave civilne zaštite u okviru projekta EU za bolju civilnu zaštitu. Obuka se provodi sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Hrvatske, Direkcije za civilnu zaštitu i projektnog partnera Asocijacije za upravljanje rizicima i trajaće do subote 10. jula. Projekat finansira Evropska unija putem instrumenta za predpristupnu pomoć u vrijednosti od 1,4 miliona eura. Više od 30 pripadnika Republičke uprave civilne zaštite učestvuju u treningu sa praktičnom obukom za akciju traganja i spasavanja za unesrećenim osobama nakon razornog zemljotresa, klizišta, odrona i drugih situacija u kojima je potrebno koristiti opremu i tehniku za spasavanje iz ruševina. Radimo u 5 radnih paketa. Dosta toga smo prošli kroz obuke. Deo koji se odnosi na spašavanje ljudi na vodi, prvi deo obuke smo prošli. Prošli smo obuke za pružanje prihvat međunarodne pomoći. Konkretno ovdje je obuka dela tima za spašavanje iz ruševina. Tim za spašavanje iz ruševina prvenstveni zadatak pronalaženje nestalih, osiguravanje prostora, evakuacija i sve ono što u ovakvim situacijama može biti izazov za nas. Mi smo, nažalost, imali tu direktnu opasnosti direktno što smo radili u Hrvatskoj nakon potresa u Zagrebu i potresa u Petrinji, ali isto tako imamo međunarodno iskustvo jer smo u roku 8 sati bili na potresu u Albaniji ispred Europske unije, tako da uz tu svu našu aktivnost na osposobljavanju imamo, znači, i realnih situacija koje smo naučili i drago mi je što to znanje možemo kroz ovaj projekt prenesti i na pripadnike civilne zaštite Republike Srpske i federalne uprave kao i distrikta Brčko. Učesnici obuke kažu da im ovakav vid vježbi puno znači jer se nikad ne zna kada će im stečeno znanje zatrebati. Učimo, trudimo se da savladamo i na ovakvim vremenskim uslovima da se prilagodimo obzirom da u budućnosti bi trebalo da odgovorimo na sve ove izazove. Pa i zemljotrese u slučaju da nam se ponovi. Svaka obuka donosi neka nova znanja. Meni iskreno su ovo prva neka znanja iz ove oblasti. Obuka je jako teška, izuzetno teška. Nisam se ne nadao ovome stvarno da je, ima tu dosta stvari koje još trebamo učiti i u narednom periodu vjerovatno će kolege nam pomoći, ali se nadamo da će to doći na svoje, da ćemo imati jako adekvatan tim za naredne situacije koje su jako kritične i treba imati tim baš sposoban za dejstvo na takvim terenima. Pripadnika civilne zaštite posjetio je i predsjednik Vlade Republike Srpske, koji je ujedno i komandant Republičkog štaba za vanredne situacije, Radovan Višković, koji je rekao da je cilj ovih vježbi edukovati i osposobiti timove koji bi u svakoj nepredviđenoj situaciji mogli reagovati, bilo da je riječ o zemljotresu, poplavama ili drugim katastrofama. Veoma je značajno, pored ovoga što nama kolege, instruktori iz Hrvatske prenose neka svoja znanja, neka svoja iskustva, ali je veoma značajno da imamo i direktni uvid u opremu koja je neophodna i zahvaljujem se kolegama iz Hrvatske što su nesebično pokazali našim kolegama iz civilne zaštite Republike Srpske koja je to neophodna oprema. Mi ćemo već sutra ovdje imati naše ljude iz Srebrenice koji rade namjenske kontejnere, da uradimo dva namjenska kontejnera kao što su ovi što imaju kolege iz Hrvatske za opremu koja je neophodna u takvim situacijama da bi uspješno obavili
u datom momentu i datu aktivnost. Višković je rekao da je plan da se naprave dva tima za spasavanje u vanrednim situacijama koji će biti regionalno dislocirani. Jedan tim će biti na raspolaganju opštinama zapadnog dijela Republike Srpske, dok će drugi tim biti zadužen za istočni dio Republike Srpske i Romaniju. U posljednja 24 časa u BiH je registrovano 20 novo zaraženih osoba. Preminuo je jedan pacijent, od toga u Srpskoj u posljednja 24 časa. Virus korona je potvrđen kod muške osobe starije životne dobi iz istočnog Sarajeva, Novog Sarajeva. Nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. U Srbiji su registrovane još 103 novo zaražene osobe pozitivne na virus korona. Preminula su dva pacijenta. Grad Banja Luka uputio je urgenciju Republičkom štabu za vanredne situacije da što prije odgovori na zahtjev koji se odnosi na vraćanje radnog vremena u ugostiteljskim objektima koje je bilo kao prije epidemije koronavirusa. Od Republičkog štaba traži se izmjena zaključka o provođenju mjera za reagovanje na pojavu bolesti izazvane novim virusom od 1. jula, odnosno da se jedinicama lokalne samouprave omogući da svojim aktima odluče o radnom vremenu ugostiteljskih objekata na području svoje lokalne zajednice. Prošle sedmice gradonačelnik Draško Stanevuković sastao se sa predstavnicima noćnih klubova, istakavši da grad podržava inicijativu da se rad kafića i noćnih klubova vrati na režim rada prije korone. U dobu i ove godine u srednjim školama izdvojeno 6 deficitarnih zanimanja. Međutim, i pored stipendije Vlade Republike Srpske u iznosu od 100 konvertibilnih maraka, mjesta nisu popunjena u Dobojskoj, ugostiteljskoj i trgovinskoj školi. Ostalo je neupražnjenih mjesta za zanimanje pekar i poslastičar. Ugostiteljska i trgovinska škola u Doboju u planu ima upis jednog kombinovanog odjeljenja sa po 12 učenika za zanimanja pekar i poslastičar. Svršeni osnovci nisu pokazali interesovanje za ova zanimanja na prvom upisnom roku, na drugom je situacija malo bolja. Imaju 5 upisanih za pekare te 8 za poslastičare. I pored stipendije Vlade Srpske u iznosu od 100 maraka, besplatnog prevoza za učenike kojima je potreban iskazane potrebe privrede, đaci nisu zainteresovani. Ostalo je 11 slobodnih mjesta. Očekuju da bi ih ipak mogli popuniti tokom naredne sedmice. Očekujemo da ćemo razbiti te neke pomalo predrasude i veoma je začuđujuće, to je neki fenomen i na ta stipendirana zanimanja. Ima nešto što je specifično za ovu školu. Svako naše zanimanje može prekosutra naći posao. Nisam siguran za neka druga, ali naravno do učenika i njihovih roditelja da izaberu. U ovoj školi najveće interesovanje vladalo je za kuvare i kulinarske tehničare. Ostalo je još par slobodnih mjesta i za trgovca 4. stepena i ugostiteljskog tehničara. Po 2 deficitarna zanimanja bila su i u saobraćajnoj i elektro, kao i u tehničkoj školi, koja će dodatno stipendirati grad Doboj. Vozač motornih vozila, rukovalac građevinskih i pretovarnih mašina i kranova, instalater i obrađivač metala rezanjem. Upisano je po 12 učenika za ova nabrojena deficitarna zanimanja i to još u junskom upisnom roku. Interes što se tiče deficitarnih zanimanja bio je jako dobar, tako da smo upisali deficitarno zanimanje obrađivač metala i rezanjem, dok je prošle, odnosno sada ova školska godina koja je prošla, bio bravar i zavarivač. Najveće interesovanje svršeni osnovci u Doboju pokazali su za medicinskom školom. Zatim su na drugom i trećem mjestu saobraćajna i elektro te ekonomska škola. Manje interesovanje vladalo je za gimnaziju koja nudi 4 smjera. Vjerovatno se trend mijenja. Veliki broj učenika se opredjeljuje za IT zanimanja. Sve što ima veze sa računarima, sa digitalizacijom. Znači onim što u stvari ta djeca i odrastaju u takvom jednom okruženju. I evo, standardno za 3. stepen, pogotovo sad za deficitarna zanimanja, djeca imaju veliko interesovanje u tehničkim školama. Upis još nije završen. Đaci koji se nisu opredijelili moći će to da učine tokom naredne sedmice. Drugi julski upisni rok trajaće od 12. do 16. jula. Sjajnim koncertom svjetski poznatog violiniste Stefana Milenkovića sinoć je na tvrđavi Kastel u Banja Luci počeo prvi Banja Luka Fest. U glamuroznom ambijentu Banja Lučke tvrđave Kastel tokom predstojećih dana publika će imati priliku da uživa u muzici najčuvenijih imena poput Zvonka Bogdana, Radeta Šerbeđije, ali i osjete dušu portugalske muzike uz čuvenu svjetsku zvijezdu Maricu. Gudački orkestar Kamerata iz Novog Sada, predvođen maestrom Stefanom Milinkovićem, otvorio je Banja Luka Fest,
premijernim izvođenjem jednog od najbriljantnijih dijela 20. vijeka, Carmina Burana, Karla Orfa, a u aranžmanu Ani Krstajić. Kastel u ruhu kakvom ga Banjalučani još nisu vidjeli, bio je ispunjen posjetiocima koji su željno čekali da konačno muzika na otvorenom ponovo zaživi. Među zvanicama su bile i brojne poznate ličnosti, među kojima su Jelena Tomašević, Kiki Lesendrić, Marija Kilibarda, koji su istakli zadovoljstvo što prisustuju početku jedne ovakve muzičke priče. Ovo izgleda stvarno fenomenalno. Drago mi je da vidim da za ovakav događaj postoji ogromno interesovanje, ali gužva je stvarno velika. Oduševljen sam. Prvo divno veče, divan grad, divan koncert. Žao mi što neću moći da slušam ceo program od ovih par dana koliko to se traje, ali mislim da će Banja Luka da bude možda čak i centar Evrope kad pogledaš sa dana. U celom našem regionu je bio potreban ovakav festival, ne samo Banja Luci, nego zaista čitavom regionu gde će se okupljati upravo muzičari svetskog glasa, a i naši domaći muzičari koji plene svojom izvedbom i pevanjem i muziciranjem, tako da večera se radujem što ću slušati Stefana Milenkovića i što sam uopšte došla da podržim otvaranje ovako velikog festivala. Ovaj festival je od velikog značaja za Banja Luku, zbog dolaska ljudi iz regiona, ali i zbog hrabrosti koju su pokazali organizatori da nakon više od godinu dana pauze, prouzrokovane pandemijom virusa korona, organizuju ovakav događaj, rekao je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Ovo je definitivno događaj koji će imati tradiciju, koja počinje ove godine, nešto što će se naseljati, nešto što će biti na mapi kulturnih događaja Evrope, a Banja Luka je domaćin, mnogo nam znači, tako da evo, vraća se i muzika, vraća se život, vraća se kultura. Ja bih rekao da je uvijek bilo to u Banja Luci, ali sada je naše da dodatno pojačamo i da dodatno osnažimo. Tako da ovo u pitanju ne bih baš rekao vraćanje, ali dodatno pojačanje, dodatno osvježenje i dodatno nešto što nas motiviše. Prvo festivalsko veče završeno je spektakularnim vatrometom, a atmosfera opravdala slogan festivala i organizatora, pokazavši da Kastel zaista jeste mjesto dobrih susreta. Banja Luka Fest će trajati do 10. jula, a publika će tokom predstojećih dana imati priliku da uživa u muzici najčuvenijih imena, poput Zvonke Bogdana, Amire Meduljanin, Rade Šerbeđije, ali i da osjeti dušu portugalske muzike uz zvuke fada i čuvenu svjetsku zvijezdu Marizu. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano vrijeme, vruće i s parnom. Očekuje nas topla i vedra noć, lokalno na jugu i sjeveru tropska. Sutra sunčano vrijeme i veoma toplo uz temperaturu i do 37 stepeni, na sjeveru i jugu oko 39. U Republici Srpskoj topla i vedra noć, lokalno na jugu i sjeveru tropska. Sutra ujutru i tokom dana sunčano, veoma toplo i vruće, uz dalji porast dnevne temperature. Poslije podne povećanje oblačnosti pa će biti promjenjivo oblačno u zapadnoj polovini zemlje, a u ostalim predjelima smanje oblaka i vedro. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 30 do 35 stepeni, dok će sutra biti od 32 do 37, na sjeveru i jugu oko 39. U petak sunčano. Veoma toplo, na sjeveroistoku i jugu vruće i sparno. Poslije podne i uveče jači razvoj oblaka nestabilnosti uslovit će pljuskove i grmljavinu. Moguće su i lokalne nepogode. Temperatura vazduha od 33 do 38 stepeni na sjeveru i sjeveroistoku i do 41. U subotu pretežno oblačno. Poslije podne promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima uz uslove za pokoj i pljusak. Najviša dnevna temperatura vazduha od 26 do 31 stepen. U nedelju promjenjivo oblačno vrijeme. Poslije podne će biti uslova za pljuskove i grmljavinu. Najviša dnevna temperatura vazduha od 27 do 32 stepena, na sjeveru i jugu do 34. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Poginuo 15-godišnji dječak, vozač bio pod dejstvom alkohola. Predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH usvojio u prvom čitanju prijedlog zakona o budžetu institucija BiH. Dodikov zahtjev ambasadorima iz Srpske, ne spuštajte 11. jula zastave na pola koplja. Prijedlog da se 11. juli proglasi danom žalosti zakasnio. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske prihvatili izvještaj o radu Fonda solidarnosti. Banja Luka Fest otvoren sinoć koncertom Stefana Milenkovića. Predsjednik Haitija i njegova supruga ubijeni u atentatu.
Đoković u polufinalu Wimbledona. Sutra toplo i vruće, temperatura do 37 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa, do tada prijatno.